U Berkovićima je danas održan šesti međunarodni judo turnir. Organizator i domaćin je judo klub Berkovići. Na turniru je učešće uzelo 30 ekipa iz regiona. Prvo mjesto pripalo je klubu Hercegovac, drugo klubu Borsa, a treće je klubu Neretva. Sva tri pobjednička kluba dolaze iz Mostara. Šesti put opština Berkovići je domaćin međunarodnog turnira koji tradicionalno okuplja džudiste iz cijelog regiona. Prijavljeno je 30 ekipa i 330 takmičara. Organizator zadovoljan. Danas se održavaju takmičenja na više raznih mjesta u velikim gradovima i mjestima i državama, što znači da oni koji su opredijelili za dolazak u Berković nam učinili veliku čast, a ja smatram da je to judo klub Berković i zaslužio. Dakle, u ogromnoj konkurenciji izborio se za ovo što mi danas ovdje imamo. U Berkoviće su danas pristigli džudisti iz cijele Bosne i Hercegovine, ali i susjednih zemalja Crne Gore i Hrvatske. Za organizaciju, ali i kvalitet takmičenja imaju samo riječi hvale. Mi već tradicionalno dolazimo u judo klub Milenijum i Berkovići. Zajedno sa predsjednikom Samrđićem imamo tu zajedničku saradnju i posjećujemo se svake godine. On kod nas povodom dana oslobođenja glavnog grada, mi kod njega, tako da imamo to jedno prijateljstvo zajedničko. A što se tiče takmičara, doveli smo 12 takmičara i nadamo se dobrim rezultatima. Različite kategorije, različite iskustva, cilj isti osvojiti medalju. Borbe mladih džudista, roditelji i gledaoci su sa simpatijama pratili. Pa očekujem da osvojim zlato i da... Simeni, koliko treniraš judo? Pa... Godinu? Četiri. A koliko imaš godina? Sedam. Znači od treće godine treniraš. Jesmo se pripremali dosta. Tek čekam sada da krenem. Ja sam u kategoriji 73+. Ovo će biti veoma zabavno danas. Jesi ranije učestvovao na ovom turniru? Jesam. Rezultati? Dvije pobjede i ostalo ne baš. Judo klub Berković je zbog odličnih rezultata postao prepoznatljiv sportski kolektiv koji je iznjedrio uspješne džudiste i učinio da opština Berkovići postane prepoznatljiva između ostalog i po ovom sportu. Zato pomoć i podrška neće izostati u budućnosti, poručio je zamjenik načelnika opštine Berkovići Bojan Samrđić. Pa bit ću slobodan pa reći da je ovo jedan od najvećih turnira, ne samo Hercegovine i Republike Srpskoj i šire, možda nije po broju učesnika, ali svakako jeste po imenu kluba koji ga organizuje, a to je judo klub Berković. Što se tiče naših judista, naravno oni nas uvijek iznova obraduju. Tako prošli vikend iz Bihaća sa državnog prvenstva donijeli su 4 medalje, od čega čak 3 zlatne i osvajači zlatnih medalja plasirali se na balkansko prvenstvo. Što se tiče opštine, ona će nastaviti i dalje pomagati rad judo kluba Berković i bar malo da im se odužimo za sve ono što su doprinijeli, odnosno što su uradili za opštinu Berković. Domaćin judo klub Berkovići nije učestvovao u konkurenciji za najbolju ekipu, zbog, kako kažu, fair playa.